Dobar večer, poštovani gledatelji. Ko upravlja migrantskom krizom u Bosni i Hercegovini? Da li će teret migrantske krize biti ravnomjerno raspoređen? Stalni apeli iz Evropske unije na humano postupanje. Kada će uslijediti konkretna akcija? U što je potrošeno desetine milijuna eura do sada i tko upravlja tim novcem? Ovo su samo neka od pitanja za moje goste. Pozdravljam Selmu Cikotića, ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Mustafu Ružnića, premijera Unsko-sanskog kantona. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama, gostima u studiju. Dobro večer Bosne i Hercegovine. Hvala lijepa. Petera van der Auret, šefa misije IOM-a u Bosni i Hercegovini i koordinatora za Zapadni Balkan. Dobro večer i vama i dobrodošli. I Rajka Lazića, glavnog tajnika Društva Crvenog križa Krsta Bosne i Hercegovine. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. I vi, poštovani gledatelji, možete postavljati pitanja putem maila kojega vidite na vašim ekranima. A ministre Cikotiću, da krenemo od vas. Tko zapravo upravlja migrantskom krizom u Bosni i Hercegovini? U posljednje vrijeme očit je nedostatak koordinacije na različitim razinama vlasti. Kako spriječiti potpunu humanitarnu katastrofu? Humanitarnom krizom ili svim aspektima migrantske krize upravlja praktično kompletna državna hijerarhija Bosne i Hercegovine. Na prostorima gdje se nalaze migranti od predsjedništva parlamentarne skupštine, vijeća, ministara, preko svih nivoa vlasti do opštine i najnižeg nivoa lokalne samouprave. Dakle, tako su postavljene naša ustavna i zakonska rješenja za odgovor, na mnoge sigurnosne izazove. U okviru takve organizacije imamo Ministarstvo sigurnosti koje je definisano kao jedan stručni, koordinacijski i planski organ. Planom za mjere i aktivnosti za efikasno upravljanje migrantskom krizom Ministarstvo sigurnosti je sad predvidjelo da u narednom periodu i druga ministarstva iz Vijeća sigurnosti preuzmu svoj dio tereta koji im pripada po nekoj prirodnoj distribuciji odgovornosti u ovakvim situacijama. I ono što je jako važno naglasiti, značajan broj međunarodnih organizacija, pogotovo Evropska unija sa Evropskom komisijom, koji se pojavljuju kao finansijeri mnogih aktivnosti u ovom smislu, onaj ko vlada financijama, on vlada i situacijom vrlo često. Dakle, ne smijemo izgubiti iz vida i njihov doprinos i njihovu ulogu. Ne smijemo izgubiti njihov doprinos, međutim, država uopće ne raspolaže tim sredstvima. Pa ovdje je gospodin Peter koji će o tome govoriti malo više, ali mislim da bez obzira na jednu medijsku percepciju koju nekad čujemo u vrlo dramatičnom obliku. Bio sam prije par dana na lokalitetu Lipe. Dnevno držimo po nekoliko sastanaka. Ja i Peter danas imamo treću sesiju skupa u različitim kombinacijama. Imamo izvještaje sa terena i mi očekujemo već da u narednih dva dana migranti budu smješteni u šatorsko naselje koje je opremljeno za boravak u uslovima niskih temperatura, padavina, snijega i mislimo da nećemo govoriti o humanitarnoj predsjedništva Bosne i Hercegovine koja je malo prije održana. Gospodine Ružniću, evo upravo je i ministar Cikotić rekao da je prije par dana bio u Lipi. USK je do sada pod najvećim pritiskom migrantske krize u Bosni i Hercegovini. Da li je ponovno smještanje migranata u kamp Lipa rješenje? Šta se trenutačno dešava? Upravo dolazite sa terena. Kada će početi smještanje migranata u vojne šatore? Kreveti su, koliko imaju informaciju, stigli, ali u hladne šatore. Dakle, migranti i dalje su na otvoreno. Prije svega mi moramo ovdje kazati jasno jednu stvar, da samo oni koji su 3 godine pod patnjom i teretom migrantske situacije, a to su vlasti i građani Unsko-sanskog kantona, su najpozvaniji da govore o migrantskoj situaciji u Bosni i Hercegovini i da nije pošteno, jer znamo dobro da, evo krenut ću samo od Bosne i Hercegovine, da 70% nosioca funkcionera u Bosni i Hercegovini nikad nisu ni vidjeli migrante. Je li država pokazala nemoć da se bori s migrantskom krizom? Da 50% i građana Bosne i Hercegovine nije vidjelo migrante
i da se ne mogu javno pozivati putem Facebooka ili nekih drugih mreža na humanost i tako dalje. Istina je sljedeća. Znači, prije svega, da bi se upravljalo migrantskom situacijom u Bosni i Hercegovini, potrebna je jaka politička volja s jedne strane da se upravlja ilegalnim migracijama i potrebna je kontrola financija i novca. Danas, kako pogledamo sliku Bosne i Hercegovine, na osnovu neistinitih izvještaja, posebno međunarodnih organizacija koje rade na teritoriji Bosne i Hercegovine, kada su pitanje svih međunarodnih organizacija, znači IOM, UNHCR, DRC i svih ostalih, koji neistinito izvještavaju znači, prema Briselu, a onda imamo putem evropskih medija pritisak na Bosnu i Hercegovinu. Ova slika izgleda ovako. Vlasti Bosne i Hercegovine, institucije Bosne i Hercegovine za upravljanje migrantskom krizom su nesposobne i neodgovorne. Migranti su divljačka horda. Vlasti Unsko-sanskog kantona i građani Unsko-sanskog kantona su fašisti. Jedini spasioci su međunarodne organizacije i Evropska unija. U stvari, istina je sasvim drugo. Svjetski tisak upravo takvu i piše. Ja vas molim, samo da dopustite mi da odgovorim. Znači, istina je potpuno drugačija. Znači, građani Unsko-sanskog kantona i vlasti Unsko-sanskog kantona su jedini položili sve testove humanosti kada su u pitanju migracije u posljednje 3 godine. Prvi kampovi koji su otvoreni zbog toga jer nismo imali zaštitu tadašnje vlade kao i sve ostale vlade koje su zaštitile svoje građane i kazali ne želimo migrante. Prvi kamp Sedra koji je otvoren, vlasti grada Cazina su dale saglasnost. Jedini grad u Evropi, u Bosni i Hercegovini koji je otvorio svoju dušu, svoje srce i poklonio i dao na raspolaganje i objekte i lokacije i sve što je mogao, to je bio grad Bihać. Dobro, šta smo dobili? Molim vas, samo da odgovorim. Šta su građani Unsko-sanskog kantona dobili? Dobili su najveću patnju, troduplu patnju, patnju želja migranata, svjetsku patnju zbog svjetske politike i nesposobnosti i neodgovornosti institucija da odgovore u ovome pravcu. Migranti i patnju migranata koji imaju dvije patnje, to su njihove želje i njihova svjetska politika. Šta građani Unsko-sanskog kantona su dobili još? Znači, šta su dobili još? Otvorili su sve što su mogli dati. I danas dani građani prikupljaju pomoć i daju migrantima. 5 migrantskih centara su dobili na kantonu. Dobili su zloglasne kampove kao što su Miral i Bira i u krugu tih kampova je uništen život od 1,5 km uništen život. Naše djeca, molim vas, samo dopustite mi da odgovorim. Znači, naši građani, naša djeca, znači, gledaju svaki dan ono što se dešava od strane migranata, a to su njihova prosjačenja, njihovo alkoholizirane stanje, njihovo prenesene njihove fizičke obračune i svakodnevna ubistva. Je li država pokazala nemoć? Došlo do skučenog životnog prostora. Institucije Bosne i Hercegovine nadležne za upravljanje migrantskom situacijom nisu odgovorile ovome zahtju i dozvoljile su sljedeću stvar, da bilo koji stranac koji stavi jelek ili neku akreditaciju se više pita u ovoj zemlji nego građani ove zemlje i ove institucije. Dobro, i dozvolili smo sljedeću stvar, da ilegalni migranti za koje se ne zna ni porijeklo, ni nacija, ni otkud dolaze, se imaju veće slobode nego građani Unsko-sanskog kantona. A nikad niste doživjeli da građani fizički ili na neki drugi način zlostavljaju migrante, niti naša policija, niti bilo koga. Dobro, spomenuli ste i međunarodne organizacije, IOM, financijske tokove. Upravo ćemo pitati gospodine Auert, koliko je do sada uloženo sredstava za rješavanje migrantske krize u Bosni i Hercegovini? Gdje je novac? Dakle, radi se o desetinama milijuna eura. Da li su i gdje su potrošena ta sredstva? Tko s njima upravlja i raspolaže? Da li IOM i kome podnosi izvješće o tom? Odmah ću odgovoriti na pitanje, ali dozvolite jednu stvar da kažem što se tiče Unsko-sanskog kantona. Ja sam u brojnim intervjuima to već spominjao. Mislim da stanovništvo Unsko-sanskog kantona postupa izuzetno humano od samog početka ove krize. Ponekad to poredim sa svojom zemljom, Belgijom, i mislim da čak i danas još uvijek vidimo ljude koji pomažu migranti, kao što je kolega i kazao. Što se tiče novca, dozvolite dvije stvari kažem. Kako se odlučilo da se troši
novac Evropske unije. Taj novac se troši tako što ima komisija, tu su državne vlasti, Ministarstvo sigurnosti, Evropska unija, IOM i drugi partneri koji koriste transfer. Nije to samo IOM koji pruža humanitarnu pomoć. Tu su i druge organizacije. Mi zajedno određujemo šta su prioriteti. Financiranje centara koji funkcioniraju, institucionalni prioriteti, granična policija, policija Unsko-sanskog kantona, to ide kroz Ministarstvo odbrane jedan dio i onda se zajednički odlučuje šta će biti budžet. Onda IOM troši novac tačno onako kako je budžetiran, onako kako je dogovoreno. I svaki mjesec podnosi izvještaj državnom ministarstvu financija i objašnjava tačno kako je u proteklom mjesecu novac potrošen. Mi isto radimo. Državno ministarstvo financija prima izvještaj i onda je na tom ministarstvu da distribuira taj izvještaj svojim kolegama u vijeću ministara. Ako vi dajete izvješće za utrošena sredstva? Mi podnosimo izvještaj i Evropskoj uniji i državnim vlastima, odnosno ministarstvo financija, koje tačno vidi kako mi trošimo novac. Kojim resorima? Mi to šaljimo ministarstvu financija, kojem resoru dalje mi to ne znamo. Ministar Cikotiću, dobivate li vi izvješća o utrošenim sredstvima? Ja se ne sjećam da sam do sad vidio jedan od tih izvještaja, ali u ovih nekoliko mjeseci koji su iza mene, toliko je prioriteta, toliko je urgentnih pitanja da nisam došao dotle da se bavim tim sredstvima, zato što imamo prioritetnih pitanja, imamo humanitarna, sigurnosna, mnoga druga pitanja vezana za koordinaciju. Gospodin Ružnić, odnedavno mediji u Bosni i Hercegovini izvještavaju o nepravilnostima kada je riječ o javnim nabavkama i doniranju opreme posredstvom IOM-a. O čemu je riječ, gospodine Ružniću? I evo, čuli smo upravo gospodina Pitera. Mi ovdje jasno trebamo da kažemo sljedeću stvar. Da ovih 90 miliona koje se pominje su sredstva iz različitih fondova koja pripadaju Bosni i Hercegovini, da ih može 100 puta pametnije uložiti u određene oblasti, u jačanje institucija, u ekonomiju, u privredu itd. I ova sredstva nisu došla u Bosnu i Hercegovinu na institucije Bosne i Hercegovine, nego su data za Bosnu i Hercegovinu. Pa gdje su pare? Samo da kažem. Znači, ta sredstva se dijeli na sljedeći način. 1/3 tog novca ide za administriranje međunarodnih organizacija u Bosni i Hercegovini. Drugi dio se pula između IOM-a i UNHCR-a i njihovih pratećih organizacija i u pravcu zdravstvene zaštite, opremanja i svega toga. Šta se dešava? Znači, šta se dešava s tim novcem? Evo, jedna od donacija koju smo mi jasno pomenuli, koju je dobio vlasti Unsko-sanskog kantona, odnosno MUP, gdje smo jasno naveli donaciju od 1 000 000 konvertibilnih maraka od strane međunarodnih organizacija u suglasnost Ministarstva sigurnosti kada su u pitanju vozila. Znači, vozila, čamac, dobro. Tako je. Znači, kada smo, tačno se navodi da je IOM potpisao ugovor u julu mjesecu. Kasnije, u 10. mjesecu, došli su prvi predračuni. Na osnovu tih predračuna smo shvatili da nam ostaje 200 000 konvertibilnih maraka i nešto više razlike. Kada smo tražili sredstva da nam se ulože u tih 200 000, dajte nam dodatno opreme, onda su nam došle nove fakture. To je samo jedan dio. Danas se iz tog novca plaća MUP RS-a, plaća mu se gorivo da bi dovozio migrante na području Unsko-sanskog kantona. Danas se iz tog novca također plaća granična policija da bi čuvala više granicu Hrvatske nego Bosne i Hercegovine i da bi granična policija i policija Republike Hrvatske ilegalno prebacivala sve migrante na teritoriji grada Bihaća i Velike Kladuše. I sve ostale, znači, ako pobrojimo ugovore... Dakle, odvaja se novac za gorivo da bi se... Ugovore koje potpisuje IOM i ostale organizacije. Gdje leži također jedan problem? Gdje su institucije BiH zakazale, a to su inspekcija, porezna uprava, uprava za indirektno oporezivanje, da provjeri sve ugovore o zakupima... Vi kao ne znate ništa, o zakupima, da provjere ugovore o nabavkama i tome. O tome treba da odgovore institucije ove zemlje i o tome da treba da odgovore međunarodna zajednica. Okay, let's talk, for example, about recimo,
da spomenemo podršku koju pružamo policiji Republike Srpske i pomoću kontroli granica. To nije odluka koju je donio IOM. To je odluka po zahtjevu državnih vlasti kao dio paketa koji se daje graničnoj policiji po sredstvima Evropske unije. To je i tehnička oprema, to uključuje i vozila. Gdje treba da ide granična policija? To je politička odluka. To je odluka rukovodstva granične policije. IOM s tim nema ništa. Što se tiče dijela budžeta, postoji budžetska linija za graničnu policiju i to uključuje jačanje zaštite granice sa Srbijom. Evropska unija je dogovorila to da ćemo mi plaćati gorivo za policiju Republike Srpske, ali IOM ne upravlja graničnom policijom. Dobro, ali evo sada je gospodin Ružanić rekao jedno na specifikacijama, drugo na fakturi. Ja znam koji on izvještaj spominje. Mi ćemo sutra objaviti i odgovor, cijeli proces nabavki, stavke koje smo kupili, potpis na specifikacijama, to je potpisao ministar unutrašnjih poslova, isporuku je potpisao ministar unutrašnjih poslova. Profaktura o kojoj se ovdje govori je dokument koji se dao da se ubrza registracija vozila. To nije bila konačna faktura. To je bio dokument koji je BH firma koja je isporučila vozila, isporučila da se ubrza registracija. Ništa s novcem nije urađeno kako ne treba. To je uobičajeni proces nabavke i sve stavke su isporučene policiji u Unsko-sanskom kantonu i to je potpisao ministar unutrašnjih poslova. Nema nikakve greške u onome što se desilo. Mi stalno radimo nabavke za različite vladine institucije. Postoji jasna procedura kako to inače. Toliki novac. Dakle, migranti su na otvoreno. Dozvolite. Čekajte, moramo korak unazad. Pogledajte januar 2018. kad je počela migrantska situacija, BiH nije imala niti jednog migracijskog centra da smjesti te ljude. U međuvremenu imamo Uševak, imamo Blažuj, imamo Boriće, imamo Sedru, imamo Lipu. Uspostavljanje tih centara košta. U tom periodu novac se koristio da se brinemo za 60.000 ljudi. Govorimo recimo 20.000 obroka dnevno se podijeli migrantima u različitim centrima u cijeloj zemlji. Radimo mi s Crvenim krstom, ali Crveni krst to radi od ovog istog novca Evropske unije o kojem govorimo. U Sarajevu, u Blažuju i Uševku, to je Pomozi Ba, jedna izvrsna domaća organizacija koja priprema hranu, ali IOM to plaća sredstvima Evropske unije i za kupovinu, i za kuhanje, i za opremu, i za ljude. Prema tome, sve usluge koje ste vidjeli u protekle 3 godine za 60.000 ljudi, to se financira novcem Evropske unije. Kako to funkcionira kad se razboli migrant? Dansko vijeće za izbjeglice dovede ih ljekaru, ali račun za tog migranta, za tu zdravstvenu zaštitu, to se plaća tim novcem Evropske unije. Evo kad je ovako, ja pozivam gospodine Pitera, ambasadora Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Sattlera, kada finansiraju MUP Republike Srpske, neka otvore na teritoriju manjeg BH entiteta nekoliko centara. Sljedeća stvar, neka institucije ove zemlje, kao što je porezna uprava, upravo za indirektno uporezivanje, inspekcija, neka provjere sve ove ugovore sa domaćim firmama, neka provjere ugovore o zakupu, koliko je to poreza ubrala ova zemlja, neka provjere ugovore sa uposlenicima, koliko je to doprinosa ubrala ova zemlja. I zašto imaju sa svima potpisane sporazume, zašto nemaju sa MUP-om Unsko-sanskog kantona koji u posljednje 3 godine ima dnevni angažman od 95 do 100 policajaca da bi se očuvala sigurnosna situacija u Bosni i Hercegovini, gdje zašto trošimo 13 miliona godišnje svojih sredstava na angažman MUP-a Unsko-sanskog kantona da bi se očuvala sigurnosna situacija? Dakle, vi tvrdite da su malverzacije definitivno tu? To će potvrditi institucije. Pita se zašto ne radi institucije ove zemlje? Zašto su u sprezi institucije i zašto je potrošeno 90 i nešto miliona eura? I kud ide Bosna i Hercegovina kada su u pitanju ovi novci? Šta će se desiti? Bosna i Hercegovina ide u svoj strnoglav. Zašto?
U tri godine imali smo povećanje migrantskog vala sa 24 na 49 na 50 hiljada i svake godine u narednih 5 godina migrantski val će se povećavati. Doći će do veće potrošnje novca. Neće se pričati o 90 miliona, pričat će se o 300 do 400 miliona. I onda će Europska unija, ko što uvijek ostavljaju migrante, odnosno njihove organizacije, ostavljaju vlastima i građanima, ostaviti migrante i mi ćemo postati centar za tendenciju gdje će migranti podnositi zahtjeve za azil iz ove zemlje prema zemljama Europske unije. To će se nama desiti ukoliko ne prorade institucije ove zemlje i ne pokažu da postoji država. I zašto na prostoru Republike Srpske nema kampova, nema migranata? Dozvolite prvo da kažem, i premijer to jako dobro zna. Ja zagovaram i pokušavam da pronađem rješenje od početka krize da migrantski smještaj bude izvan Unsko-sanskog kantona. Dobro, ali niste odgovorili premijeru. Dakle, jedno na specifikacijama, drugo na fakturi. Što se tiče vozila i, dakle, evo, prema riječima premijera Unsko-sanskog kantona Mustafe Ružnića, postavlja se pitanje šta je sa ostalim javnim nabavkama. Mislite generalno govoreći ili šta? Ne, i dakle, gospodin Ružnić je rekao za automobile da je tu milijun konvertibilnih maraka i da su oni spremni vratiti. Evo, ja ću još samo dopuniti sa jednim pitanjem. Ako Unsko-sanski kanton, zajedno sa Sarajevskim, ali prvenstveno Unsko-sanski kanton, i ovdje moramo napraviti jednu veliku razliku. Pet državnih centara je na teritoriji Unsko-sanskog kantona. Centri Ušivak i Blažuj nisu državni centri. To su samo ad hoc formirani centri u kojima se migranti koji će u proljeće svi završiti na Unsko-sanskom kantonu. I oni danas na Lipi, svi su iz Ušivka. Znači, tu moramo napraviti veliku razliku. Ako Unsko-sanski kanton nosi teret migrantske krize, imaju li pravo naše firme da zarade išta u te migrantske krize? Zašto se ne rentaraju vozila sa Unsko-sanskog kantona? Zašto se ne uzmaju čistačice sa Unsko-sanskog kantona? Zašto kruh ne dolazi sa Unsko-sanskog kantona? Zašto se mlijeko i meso ne kupuju na Unsko-sanskom kantonu? Zašto to dolazi iz ostalih krajeva Bosne i Hercegovine? Nemamo li mi pravo ni na PDV? Dozvolite da počnem s ovim. Svo osoblje koje radi u centrima u Unsko-sanskom kantonu je iz lokalnih zajednica. Svi. Možda dvije, tri osobe od 300 ljudi koje mi tamo upošljavamo kao prvo. Pokušavamo uvijek da zapošljavamo ljude koji su dugo nezaposleni u lokalnim zajednicama za održavanje, čišćenje. To su sve ljudi iz lokalnih zajednica. Drugo, kad govorimo o firmama, mi izdajemo javni poziv. Svaka firma koja može isporučiti usluge ili robe koje se traže, može da se prijavi. Ako imamo dvije ponude koje su iste, a jedna je iz Hrvatske, jedna je iz Cazina ili iz Bihaća, firma iz Bihaća ili Cazina će biti odabrana. Tako to funkcionira. Prema tome, većina firmi... Gospodine Laziću, isto da uključimo. Gospodine Laziću, stalni apeli iz Europske unije na humano postupanje, država BiH, potpisnica je Konvencije o zaštiti ljudskih prava. Da li smo u stanju odgovoriti na ove apele? Pa, migrantska kriza u Bosni i Hercegovini je specifična po onome što se dešava u Bosni i Hercegovini za razliku od situacija u drugim državama koja se nalaze na migrantskoj ruti. Naime, na prostoru geografskom Bosne i Hercegovine o migrantima sredstva obezbeđuje Evropska komisija. Ta sredstva troši i kontroliše Međunarodna organizacija za migrante, a sve se to knjiži na Bosnu i Hercegovinu. Ja sam u prethodne dvije godine uporno pokušavao državi da objasnim zašto je bitno da država, a samim tim i Crveni krst kao pomoćni organ državi, upravlja tim procesom, jer mi smo u Crvenom krstu hendikepirani u odnosu na naše kolege iz Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Makedonije. Da, upravo u pripremi za emisiju ste mi rekli da je lokomotiva u stvari... Lokomotiva, država, a uz državu treba da bude Društvo Crvenog krsta križa. Država i Crveni križ. Da, Društvo Crvenog krsta križa Bosne i Hercegovine i da ovu situaciju, kako gradimo sistem,
ojačamo materijalno tehničkim sredstvima koja će sada pomoći migrantima koji se trenutno nalaze u Bosni i Hercegovini, a u budućnosti ta materijalno tehnička sredstva koja je bila državi i Društva Crvenog krsta Križa Bosne i Hercegovine, celokupne naše strukture koja radi u odgovoru na migrantsku krizu, bi mogla da koristi i da odgovori na bilo koji izazov izazvan ili posljedicom čovjeka ili prirodnom nesrećom. Mi sad u ovom trenutku ta materijalno-tehnička sredstva su na IOM-u. Ja bih volio da IOM to prenese na državi, na Crveni krst Bosne i Hercegovine, da ona sva knjiženja i sve te materijalno-tehnička sredstva koja su nabavljena za potrebe migranata sutra koriste kao resurs za naše izazove. Je li ključ u tome upravo da se evo ova sredstva prebace na državu Bosne i Hercegovine? To je jedan od elemenata rješenja. Ja sam razumio emisiju kao razgovor o tome ko upravlja migrantskom krizom, kakva je uloga države. Ušli smo u tehnička pitanja, revizorski, knjigovodstveni. Preko 90 milijuna. IOM ima svoje mehanizme kontrole tokova novca. Mi se možemo truditi i mi u taj sistem nećemo ući, ali mi prvo moramo uspostaviti državnu organizaciju koju će... Ali hoćemo u naš sustav ući. Naravno, ja upravo o tome hoću da govorim. Dakle, moramo prvo uspostaviti sistem da rasporedimo krizu na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine, naravno. Moramo angažovati naše državne institucije da preuzmu punu kontrolu nad procesima. Ja se vraćam na jednu prostu logiku. Onaj ko kontroliše finansijske tokove, on u velikoj meri kontroliše i sistem odlučivanja. Dakle, država do ovog trenutka nije preuzela te tokove. Zašto? I ne može ih odjednom ni preuzeti. Pa evo ja u ovih prethodnih par mjeseci imam dosta napora da službu za poslove sa strancima dovedem u poziciju da upravlja privremenim prihvatnim centrima. Postojala je jedna vrsta inercije, postojala je jedna vrsta distance, to je radio IOM. Mi moramo preuzeti vlasništvo nad procesom, odnosno vlasništvo nad svojom sudbinom i nad svojom budućnošću. Ali mi sad imamo ozbiljni problem u tome što praktično dva kantona nose teret migrantske krize. I ovdje, da ne bismo dobili pogrešnu predstavu, činjenica je da na prostoru Unsko-sanskog kantona imamo najveći broj kampova, ali ja sam danas imao kod sebe u kancelariji načelnika opštine Iliža koji u jednom kampu ima registrovanih više migranata nego u svim kampovima na prostoru Unsko-sanskog kantona. Dakle, govorimo o činjenicama, govorimo o istinama. I jako je važno, i mi smo razgovarali o mehanizmima saradnje da opština Iliža u mjeri u kojoj ona to može radi na podizanju sigurnosti svojih građana u saradnji sa kantonalnim, federalnim i državnim strukturama. Međutim, ovdje je jako važno da se na nivou države postigne konsenzus oko distribucije privremenih prihvatnih, odnosno migrantskih centara na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Jer ovakav pristup, finansijski problemi su jedan dio problema, postoje ozbiljni politički problemi. Mi ovdje imamo sukob regija, sukob politika, sukob institucija, sukobe nivoa vlasti. Pa da, upravo je to ta situacija u Bradini. Dakle, to je nemoguće da jedan gradonačelnički kolegi stornira da su tu... Nije tu bio problem samo gradonačelnika, odnosno načelnika Konjica. Mi smo u toku jednog popodneva imali praktično, pored stava načelnika Konjica i određenog broja građana, i jednu izvanrednu sjednicu vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona, stav zamjenice premijera i ministara iz Hrvatskog reda u vladi federacije, stav ministra Bevande u vijeću ministara, ti stavovi se nisu odnosili samo na davanje saglasnosti. Mi smo koristili jednu proceduru koja je upravo korištena ranije kod stavljanja Blažuja i Ušivka u funkciju. Vlada federacije stavlja službi za poslove sa strancima na raspolaganju jednu napuštenu lokaciju. Vijeće ministara je kasnije proglasi svojim privremenim prihvatnim centrom i to je bio državni mehanizam koji je ranije vladao. Istim mehanizmom smo sad namjeravali da riješimo jedno eminentno humanitarno pitanje. Imali smo nekih 7-800 migranata. Ajde da migrantsku krizu raspodijelimo na cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine. Dakle, evo primjer Srbije. Dakle, tu je upravo suština. Srbija je prije nekih 5-6 godina imala
dramatične i drastične probleme sa migrantima. U jednom trenutku država je donijela odluku da u potpunosti preuzme kontrolu. Napravljeno je 18 privremenih prihvatnih centara na prostoru Srbije. Tako je. Ti centri ne smještaju više od 500 ljudi pojedinačno, od 3-4 do 500-600 ljudi. I nigdje se u lokalnim sredinama ne osjeća teret prisustva migranata. Centri su ravnomerno raspoređeni po čitavoj teritoriji Srbije. Srbija od Evropske unije povlači značajna sredstva. Plaća te ljude koji su uposleni, angažuje sad lokalne firme u ispunjavanju svih tih potreba i na neki način ne čujete... Pa je li to učinkovit sustav? Naravno. Ali vi u Bosni i Hercegovini trenutno nemate političku volju. Republika Srpska ne želi da ima migrante na svom prostoru. Kantoni sa dominantnom hrvatskom većinom ne žele da imaju migrante na svom prostoru. I to dobro, je na... ali gospodine Cikotiću, kako onda taj politički problem se mora riješiti? Vidite, dakle, ovo je problem koji postoji već 4 godine od kako imamo migrante na ovom prostoru. Ulaskom u Ministarstvo sigurnosti mi smo morali prvo, ja sam fokus imao na izradi ključnih planskih i strateških dokumenata, donošenju mnogih međunarodnih pretpostavki da radimo određene stvari na međunarodnom planu, mislim na readmisiju. I napravili smo jedan i sad smo već u pregovorima za potpisivanje drugih sporazuma slične vrste, kao što smo i ovaj sa Pakistanom. Znatno smo pojačali kontrolu granice prema Srbiji i prema Crnoj Gori. Da, jako nam je porozna granica. Pazite, imate država koji dižu žičane ograde, migranti svejedno prolaze. Dakle, mi moramo shvatiti da je migrantsko pitanje jedno globalno, civilizacijsko pitanje koje ilustrira tektonske promjene i u svetskom poretku, ima svoje demografske, kulturološke, civilizacijske, humanitarne, ekonomske i svakakve druge posljedice. I mi tu činjenicu sami ne možemo promijeniti. Mi možemo u značajnoj meri promijeniti odnos prema migrantskom pitanju kao jednoj od sigurnosnih prijetnji, kao jednom od sigurnosnih rizika. I ono što je jako važno, mi ovdje ne pokazujemo nikakav osjećaj solidarnosti koji u funkcionisanju državnog sistema i u funkcionisanju sigurnosnog sistema jako važan. U mnogim ranijim situacijama kad je trebalo pomagati ljude kod poplava, kod zemljotresa, kod požara, kod drugih izazova, mi smo pokazivali solidarnost. Nema te solidarnosti sad da. iz drugih krajeva. E to je suština. Zašto nema? Tako je. Nema je i treba pitati one koji ne pokazuju odgovornost prema vlastitoj sudbini i dijelu teritorija za koju su odgovorni. Jer vi vrlo često ne birate ni način, ni vrijeme, ni mjesto pojave sigurnosnih prijetnji. Ako danas ne pomažete meni, nemojte sutra od mene očekivati da ja pomažem vama. Dakle, solidarnost, uzajamna podrška i pomoć su važni elementi u funkcioniranju države, a pogotovo u funkcioniranju sistema sigurnosti. Dakle, to je jedan od elemenata koji se ovdje potpuno gubi. Gubimo mi. Pitanje je trenutka kad će neko u Bosni i Hercegovini odgovarati za kršenje neke od odredaba međunarodnog humanitarnog prava iz seta ljudskih prava. Tako je. A potpisnici smo? Pritom, mi prava naših građana, njihove privilegije, njihove nekakve garantovane sveukupne mogućnosti u ovoj državi ne smijemo dovoditi u pitanje ostvarivanjem ili pružanjem tih prava za migrante, pogotovo one koji su ovdje u ogromnoj većini, oko 99% njih su ilegalni, dakle oni dođu bez dokumenata, ne dođu na granični prijelaz, oni samim načinom ulaska i činjenicom da nemaju nikakvih validnih identifikacijskih dokumenata ne pokazuju nikakav respekt prema ovoj državi. Međutim, mi ih ipak i pored toga tretiramo na što je moguće korektni i organizovani način. O solidarnosti i empatiji ćemo nakon marketinških poruka. Ovdje pričamo o solidarnosti. Znamo isto da su migranti u Lipi odbijali hranu. Crveni križ Bosne i Hercegovine i kantonalni križ je sve vrijeme na terenu. Crveni krst, Društvo Crvenog krsta križa Bosne i Hercegovine sa svojom strukturom od početka migrantske krize je glavni nosioc
pomoći migrantima koji su u pokretu, koji se nalaze van migracijalnih centara. Mi imamo 11 mobilnih timova kojima pružamo podršku migrantima na putu od ulaska u Bosnu i Hercegovinu ka konačnom cilju do granice sa Hrvatskom. Kroz naše mobilne timove mi pružamo prvu pomoć, dajemo suvidnevni obrok, higijenu, radimo na obnavljanju porodičnih veza, zatim dajemo psihosocijalnu podršku migrantima kao i upozorenje na opasnosti od mine. Naime, Bosna i Hercegovina je jedna od najzagađenijih zemalja u Evropi, 3% naše teritorije je zagađeno minama i dajemo te informacije migrantima. Ono što je karakteristično to da Crveni krst i naše ekipe, naši volonteri, naše osoblje u Unsko-sanskom kantonu, u gradu Bihaću, u Ključu, u Tuzlanskom kantonu i bilo kojim drugom reonu nikad nisu napustili i uvijek smo na podršci tim migrantima. Evo, u Lipa je od 26. ostala prazna, IOM je napustio Lipu. I migranti su ostali sami, međutim Crveni krst uporno pokušava i u komunikaciji sa migrantima. Zašto ste napustili Lipu? Pitanje Lipe od samog početka bilo je jasno da nam trebaju struja i voda u Lipi. Iz razloga koje ne treba objašnjavati, ali nikad to nismo dobili. Kad smo odlučili zajedno sa Danskim vijećem za izbjeglice i Crveni krst Unsko-sanskog kantona, bio je tima koji je radio u tom kampu, odlučili smo da izađemo, jer struktura centra je postala opasna za migrante. Daću vam primjer. Kad je pao prvi snijeg, jedan od šatora je odmah pao. Imali smo sreće što je to bio šator koji se koristio kao mesdžid. Ali ste humanitarna organizacija, ipak da li ste trebali ostati tu i pomoći upravo migrantima, kao što je sve vrijeme ostao Crveni križ? Mi jesmo pomagali. Bili smo s Crvenim krstom, ljudima smo dijelili i jakne i druge neprehrambene artikle, što radimo zajedno sa Crvenim krstom Unsko-sanskog kantona za ljude koji spavaju u napuštenim zgradama i napolju. Jesmo li mogli ostati na Lipi kakva je bila? Ne, postala je preopasna za sve koji su tamo bili. Bilo bi neodgovorno držati ljude u građevinama u kojima su bili. Ljudi su mogli poginuti od tog snijega. Da. Gospodine Ružinću, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Komšić zatražio je detaljno izvješće od Vijeća ministara o doniranim sredstvima za migrantsku krizu. Dodik ne želi da se izjasni o Komšićevu prijedlogu, o donacijama, niti o angažiranju oružanih snaga Bosne i Hercegovine u Bihaću. Prije svega, meni je drago da se večeras ovdje potvrđuju one moje prve riječi koje sam kazao. Da bi se upravljalo ovom krizom je potrebna politička, znači, volja da se upravlja ilegalnim migracijama i da se postavi kontrola novca. Druga stvar, ovdje se treba jasno večeras odgovoriti zašto se finansira MUP manjeg BH entiteta, a nemamo kampova tamo. Još jedan odgovor treba dati zašto se financira granična policija na čijem čelu su, zna se, predstavnici hrvatskih naroda, ne žele na teritoriji na kojem žive većinski hrvatsko stanovništvo postaviti ni jedan kamp. Kada je u pitanju solidarnost, samo neka se večeras odgovori zašto se prije 3 godine u Trnovima ostavili migranti vlastima Unsko-sanskog kantona, građanima USK i Crvenom križu. Zašto se prije godinu i nešto dana ostavili hiljade migranata na Vučjaku vlastima Unsko-sanskog kantona, građanima Unsko-sanskog kantona i Crvenom križu? Zašto se prije 20 dana na Lipi ostavilo 1400 migranata vlastima Unsko-sanskog kantona, građanima Unsko-sanskog kantona i Crvenom križu? Zašto se ostavljaju ljudi, a zašto se troši novac? Kada je u pitanju solidarnost, zašto niko ne kaže da jedino Unsko-sanski kanton i građani Unsko-sanskog kantona kada su u pitanju porodice, ranjive kategorije, porodice sa djecom, djeca samci, žene samci, da djece idu u škole na Unsko-sanskom kantonu? Gdje se to uspjelo od Grčke, Srbije i nadalje kada je u pitanju Bosne i Hercegovine? Niko ne kaže da Unsko-sanski kanton nije puno uradio. Škola, ono što je ministar obrazovanja tamo uradio je fenomen. Ali dozvolite da odgovorim na ovo pitanje, pa ću se vratiti na ovo što je ministar Cikotić kazao. IOM je tu da podržava državne institucije. Nije IOM taj koji odlučuje gdje
trebaju biti migrantski centri. To je politička odluka. Ja se potpuno slažem da je model Srbije koji je ministar opisao jeste model koji bi bio i jako dobar za Bosnu i Hercegovinu. Dozvolite treću stvar da sad kažem. IOM ne bi trebao da vodi te centre. Kao što je ministar kazao, u idealnim okolnostima to treba da preuzme službe za poslove sa strancima. Ja ću vrlo rado i u ovom trenutku. IOM neće upravljati tim centrima. To treba da bude služba za poslove sa strancima. Da, uz našu podršku, uz financijsku podršku Evropske unije. Ali ja se nadam da, ako se ponovo susretnemo za godinu dana, da ćemo govoriti o službi koja vodi sve centre u BiH, a da IOM radi jedan manji dio podržaja. To je uvijek bila zamisao u ovome. Mislim da ovdje imam dojam da premijer Ružnić misli da sam ja nedostatak solidarnosti vezivao za prostor Unsko-sanskog kantona, što uopšte nije slučaj. Ja naprotiv, jako dobro razumijem frustraciju i naroda na prostoru kantona i Bihaća i struktura koje su odgovorne za taj rad. Uostalom, evo da možda demistificiramo kako je došlo do ove krize koju sad imamo. Na početku mandata ja sam otišao gore i tražio od premijera i od gradonačelnika da mi definišu najbolji način rješavanja. Onda predložio predsjedništvu zaključke da migrantske centre izmještamo iz urbanih i gradskih sredina vani. Predsjedništvo donijelo tu odluku. Međutim, Lipa je bila napravljena u aprilu, ja mislim da je saradnja grada Bihaća, ne znam koliko je kanton učestvovao sa IOM-om, kao privremeni šatorski COVID centar. Ali smo mi procijenili da budući da je to jedan prostor koji se mogao dobro opremiti, može biti iskorišten kao privremeni prihvatni centar za migrante, ali smo onda potrošili više od mjesec dana da ubijedimo Evropsku komisiju da to prihvati i ona je poslije više nekakvih napora to prihvatila jer je kazala da je to vaš projekt, mi to nećemo finansirati. Mi u budžetu nemamo ta sredstva da to finansiramo, ni na jednom nivou. Pa smo onda imali napora da ubijedimo opet institucije Evropske komisije, odnosno Evropske unije, da prihvati da to sve isfinansira. Pa smo i to uspjeli. Pa je onda trebalo donijeti odluku vijeća ministara da to proglasi za privremeni prihvatni centar. Pa smo i tu izgubili dosta vremena i ta je odluka praktično donešena 24. decembra. Ono što je bio naš rezon, mi smo mislili da je Lipa, koja je ispražnjena od strane premijera u trenutku kad smo mi već sa, ne znam, 1600 došli na 3 ili 400 migranata, da će sa ovim jasnim razumijevanjem, imamo sredstva, imamo plan, imamo odluku da migrante smjestimo tamo. Međutim, imali smo reakciju i premijera, i gradonačelnike, i građana i tako dalje. I Ministarstvo sigurnosti je bilo na stanovištu da rješavanjem jednog problema smještaja migranata ne trebamo napraviti jedan ozbiljniji problem. Jer smo tamo imali procjenu... Da se pređe iz humanitarne u sigurnost. Pazite, već se pravio jedan ozbiljan politički problem jednog konflikta koji je poprimao dosta kompleksnu dimenziju. Možete biti malo konkretniji. Pa javljala se neka vrsta konfrontacije kantona u odnosu na državu, što u suštinski ja barem nisam htio da posmatram na taj način i uopšte nisam želio da dalje zatežem liniju konflikta na toj osnovi. Ali i ovo što kažete, prije neki dan migranti odbijaju hranu, mi nađemo tamo, naša služba za poslove sa strancima nađe državljane i Bosne i Hercegovine, nekih susjednih zemalja ili nekih zemalja iz Evrope, da u nekim divljim kuhinjama pripremaju hranu, dijele je migrantima da bi oni mogli odbijati hranu koju dobijaju od IOM-a, od Crvenog krsta i tako dalje. Imate stranih novinara koji na neki način proizvode određenu vrstu raspoloženja, načina mišljenja i ponašanja kod migranata. Dakle, to su stvari kojima se mi bavimo. Mi moramo sad urgentno riješiti status ovih migranata gore da imaju uslove i mi već očekujemo da u toku sutrašnjeg dana šatori budu... I kako komentirate ovu sjednicu predsjedništva Bosne i Hercegovine? Vidite, mi smo tražili od predsjedništva da nam odobri upotrebu inženjerijskih sredstava, odnosno inženjerijske jedinice oružanih snaga, jer je dolazak oružanih snaga u ovu čitavu situaciju koja je bila na ivici humanitarne katastrofe, u značajnoj meni unio jednu vrstu organizacije, reda jedne psihološke stabilnosti,
poslužila nam da sakupimo sve ove strukture koje je možda prije nedjelju dana skoro bilo nezamislivo u atmosferi kakva jeste. Ja sam vrlo zahvalan. Svi su se odozvali na moj poziv, svi smo se našli gore, dogovorili jedan akcioni plan i bez obzira na jednu medijsku percepciju, opet kaže mi, dnevno sad dobijamo u toku dana po nekoliko izvještaja. Migranti će već tokom sutrašnjeg ili narednog dana biti u uslovnim grijanim šatorima sa uslovima za higijenu, sa uslovima za administraciju koja će tamo raditi sigurnosne elemente. Dakle, imat ćemo sve to. A ko će to da uradi? To već radi. Da, kreveti su stigli. Kreveti su stigli, IOM je angažovao već nekoliko privatnih kompanija koje instaliraju i generatore i sistem grijanja i sigurnosne agencije, odnosno zaštitarske agencije. I premijer je angažovao kantonalna ministarstva oko zdravstvene zaštite, oko određenih pitanja higijene. Dakle, jednovremeno se radi na jako puno pravaca. Crveni krst, jedan čitav klaster tih humanitarnih organizacija, radi na osiguravanju hrane, tople odjeće, drugih potrepština za migrante. Dakle, važno je da ovdje predstavimo situaciju na jedan konkretan način, onako kako jeste, ali treba onda napraviti lipu koja će biti jedno trajnije rješenje i ono što je jako važno, treba očekivati taj mehanizam solidarnosti i neki od centara i dio tereta koji će biti prisutan na prostoru Republike Srpske i na prostoru nekog od kantona sa hrvatskom koliko većinom. Koliko država ima uopće sluha za vaš rad? Što vam je sve neophodno? Društvo Crvenog krsta Križa Bosne i Hercegovine je osnovano od strane države 2004. donošenjem zakona o Društvu Crvenog krsta Križa Bosne i Hercegovine. Na taj način država je prenijela svoje ovlaštenje na nas da mi budemo lideri humanitarnog rada. Ono što nedostaje u toj saradnji Crvenog krsta i države i državnih institucija Bosne i Hercegovine jeste bolja finansijska konstrukcija i podrška, odnosno taj grant. Mi smo od 2004. godine na grantu u iznosu od 150.000 maraka i to je do danas. Iznos koji nama može da traje samo 3 mjeseca u godini dana i ja apelujem na sve u državi Bosne i Hercegovine, na donosioce odluka da se taj grant značajno poveća, jer naš doprinos i u odgovoru na COVID ove godine i odgovor na migrantsku krizu je preko 5 milijuna maraka smo unijeli. Mi imamo jako velike resurse. Kroz strukturu Crvenog krsta Bosne i Hercegovine postoji 166 organizacija. Mi imamo veliki broj volontera koji mogu, bez obzira gdje se kriza desi, mogu da se mobilišu. Naša jedna velika snaga jeste da smo pripadnici najveće porodice humanitarnog rada Međunarodne federacije Crvenog krsta i Crvenog polumjeseca, Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, kao i sestrinskih organizacija koje djeluju i zahvaljujući kojima mi uspijevamo da odgovorimo zadatku. Mi sa Ministarstvom sigurnosti imamo potpisan memorandum, radimo sada na novom memorandum o saradnji, također Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice. Resorno, prilikom definisanja zakona o savjetu ministara, mi smo pogrešno postavljeni u nadležnost Ministarstva za ljudska prava. Bilo bi prirodnije, obzirom na sve vrste poslova kojima se mi bavimo, da smo pri Ministarstvu za civilne poslove. Također, evo, naš doprinos u migrantskoj krizi je veliki. Evo sada imamo ponudu od kolega iz Crvenog krsta Slovenije da nam daju šator koji ima 2000 kvadrata, koji je vrijedan 1.250.000 maraka i nama je potrebna ta finansijska podrška kako bi uvezli taj šator kao resurs od 1.250.000 eura. To i također imamo ponudu od kolega iz Finskog Crvenog krsta da nam obezbijedi šatore za zimske uslove za smještaj migranata. Tako da Crveni krst... Ovdje samo treba jedna ispravka, znači, koja je večeras navedena, a to je da građani Unsko-sanskog kantona su podcijenjeni i da je učinjena velika nepravda s uludim odlukama Vijeća ministara. S druge strane, mi šest godina, od 2015. do 2018. godine, mi slušamo kako je Bosna i Hercegovina spremna za migrantsku situaciju. 3 godine
kako su migranti u Bosni i Hercegovini, slušamo o ravnomjernoj raspodjeli migranata. 20. aprila mi vijeće ministara molimo da prihvati kamp Vira i da dovede struju i vodu. Od 20. aprila. Od 9. septembra molimo međunarodne organizacije da postave kontejnere. 100 dana nisu učinili ništa. I večera se ovdje kaže da su vlasti Unsko-sanskog kantona ispraznile kamp Lipa. Ne, svi su pobjegli iz kampa Lipa, ostali su jedino vlasti Unsko-sanskog kantona, građani i Crveni križ. I ostavi to je 1400 ljudi. U državnom kampu koji je nakon dan, znači nakon proglašenja, zapaljen. I postavlja se pitanje, i sve indicije ukazuju da to nisu uradili migranti. Ko je zapalio državni kamp Lipa? I na to pitanje smo večeras trebali dati odgovor. Tko je zapalio? Nadam se da će tužilaštvo Unsko-sanskog kantona imati hrabrosti i pokazati i dokazati sve ono što upućuje na sve indicije koje upućuju. Pa kako ćemo dati odgovor ako je predmet u tužiteljstvu? Indicije upućuju da to nisu uradili migranti. Mislim da sam dovoljno rekao. Indicije upućuju da to nisu uradili migranti. Tako je. I mi smo pored gotovog kampa, gotovi šatora, grijanja, kuhinje i svega. Imamo sad zapaljen kamp i sad imamo 1400 ljudi, odnosno danas ih 900 i ponovo idemo iz početka. Zašto to radimo? To smo večeras trebali dati odgovor. Da, zašto? A to, evo imamo dva gospodina koji nam trebaju dati odgovor. Zašto? Mjeseci. Zašto? Zašto? Zato što treba bira. Zato što trebaju neki centri privatni u kojima su jako visoke kirije. Jel zbog toga? To neka kaže IOM. I neka utvrde institucije ove države oko tih ugovora. Ne znam čak ni gdje da počnem. Dozvolite da naglasim nešto. Bira nije pala s neba kao rješenje. To je rješenje koje su ponudile lokalne vlasti kad smo imali krizu prije 2 godine. I to je odobrilo vijeće ministara kao privremeni centar. Prema tome, nije IOM našao taj centar sam. Drugo, dozvolite da se vratim ovome što je... Migranti ispred Burića su pomjereni u Biru na 30 dana, na 30 dana da se urede Burići i da se vrate. I tako je nastala Bira. Sve što se dešavalo u Biri bilo je u saradnji s lokalnim vlastima. To je bilo rješenje za 2000 migranata koji bi bez toga spavali na ulicama Bihaća. I to je bio centar koji je imao odobrenje i odluku vijeća ministara države. Postoji odluka vijeća ministara koja kaže Bira i Miral u Velikoj Kladuši jesu državni centri. Nije to nešto što je IOM odlučio sam od sebe. Po zahtjevu vlasti, državnih vlasti, i službe sa strancima, mi smo vodili taj centar. Ja sam to često do sad spominjao. Bira, da ili ne, meni je sve jedno. Jedino što je bitno je, ako nemate Biru, koja je alternativa? Onda imate ljude koji spavaju vani. Drugo, ako mogu nešto kratko da kažem, vezano za Lipu i kontejnere. Da, i gospodin Cikotić. To nije bila mogućnost jer je trebalo radove obaviti, inače bi ti kontejneri skliznuli nizbrdo s prvom kišom. To se moglo uraditi samo da se Lipa spoji na struju, što je nešto što se dobro zna od aprila ove godine kad je centar otvoren. I to se nikad nije uradilo i zato nema kontejnera. Ministre Cikotiću, evo, dakle, što vi znate o ovoj paljevini, što je malo prije gospodin Ružnić rekao da postoje insinuacije da nisu to migranti i prijetili mogućnost da iz humanitarne pređe u sigurnosnu katastrofu ova migrantska kriza. Koliko je migranata uopće u Bosni i Hercegovini? Kratko, molim, ne mislim da imamo katastrofu pred sobom. Ozbiljne humanitarne, sigurnosne i političke izazove konstantno. I ja ne mislim da je vijeće ministara donosilo nikakve sulude odluke. Ja mislim da je vijeće ministara donosilo odluke za koje je ovlašteno, za koje je nadležno i dužno da ih donese u cilju organizovanog i nekakvog pravilnog funkcionisanja institucija na svim nivoima. Sulude i nepravedne odluke prema građanima Unsko-sanskog kantona. Nisam ja vama prekidao premijeru riječ. Dakle,
Prije ili kasnije mi ćemo morati napraviti rekonstrukciju ovog i nekih drugih povezanih slučajeva iz više razloga. I isto tako ja očekujem da će istraga pokazati i ko je zapalio šator u šatorskom naselju Lipa. Ja ne bih špekulirao dok institucije koje su za to nadležne ne dođu sa rezultatima, dokazima i činjenicama. Dakle, kogod da je to uradio, kreirao je jedan daleko ozbiljniji problem. Ono što mislim da je u ovom trenutku bitno jeste da riješimo urgentno pitanje smještaja za migrante koji su na toj lokaciji, kao i migrante na drugim prostorima kantona, da pristupimo izradi kvalitetnog i trajnog kampa za migrante na tom lokalitetu koji je izvan grada i da konačno, dakle, naša namjera je upravo bila da biru koja je u gradu zatvorimo jednom i za uvijek. Evo, nadamo se da će to i riješiti. Onda se možemo u nekom organizovanom maniru baviti ovim detaljima. Ja ne bih špekulirao. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa što ste bili moji gosti. I još da kažem, vijest je pristigla. Prosvjedi na Capitol Hillu u Washingtonu, na kojemu su se okupile pristalice predsjednika SAD-a Donalda Trumpa, s ciljem da bojkotuju rezultate predsjedničkih izbora, su eskalirali. Nekoliko stotina demonstranata se sukobilo s policijom i uspjelo su upasti u Kapitol, gdje se održava sjednica oba doma kongresa i na kojoj zastupnici i senatori treba da potvrde elektorsku odluku o pobjedi Joe Bidena na izborima 3. studenoga. Sjednica je prekinuta, a na Twitteru se oglasio Donald Trump, koji nije osudio kaos koji su stvorile njegove pristalice. Više o ovome svakako ćemo u Dnevniku 3, toliko u ovoj emisiji. A svim pravoslavcima želimo sretno Badnje veče i Božić. Doviđenja.